dao si svoga jedinorodnoga sina, nisi ga poštedeo za sve nas, da bi nas iskupio sa pijace greha, ropstva, pakla, sotone sveta i da bi nas oprao, čistio, izmirio i doveo u zajednicu sa tobom. Mi smo ti zahvalni, spasitelju naših, gospode, Isuse Hriste, da si ti bio voljan, da siđeš dragovoljno i da se toliko poniziš, da nisi imao gde da se rodiš, nego u jaslima, da nisi imao gde glave zakloniti, da nisi imao ni grob u kojemu si trebao biti sahranjen osim svojih prijatelja. Mi smo ti zahvalni da si radi nas osiromašio, da se mi tvojim siromaštvom obogatimo. I mi smo ti zahvalni što smo zaista blagoslovljeni svakim duhovnim blagoslovom na nebesima kroz tebe. Mi smo ti zahvalni, Oče Sveti, što si nam otkrio tvoju volju i tvoj plan za naše živote. I hvala ti što si nam ostavio Sveto pismo, da ga možemo proučavati, kroz njega otkrivati sve više tvoju volju za naš svakodnevni život ovde u vremenu, a i našu večnost pred nama. Mi te slavimo i hvalimo da si nam dao ovu ponovnu šansu, privilegiju, da budemo u domu tvojemu, da slušamo tvoju svetu reč, da možemo duhovno da rastemo, da napredujemo, da shvatimo tvoju svetu reč onako kako treba. I molimo te za prosvetljenje Svetim Duhom, molimo te za punu koncentraciju svakome od nas, da vreme koje provedemo ovde bude korisno za naš duhovni život. Gospode, molimo te, svakoga od nas blagoslovi ovde, a molim te blagoslovi i one koji s nama danas nisu. Blagoslovi Natašu tamo sa Magdalenom i Marijom, blagoslovi i Lidiju sa Tijanom i Petrom, smiluj se na brata Vladimira, na sestru Danicu i na sve druge. Blagoslovi, Gospode, tvoj narod širom Srbije i svih zemalja u okruženju. Po milosti tvojoj sačuvaj nas ti od svakoga zla. Molim te, Gospode, blagoslovi i reč tvoju koja će biti govorna sada, daj meni slobode da mogu sa svakom slobodom i jasnoćom da iznesem ono što je tvoja volja. Molim te, Gospode, blagoslovi nas tvojom prisutnošću, ogradi, sačuvaj, zaštiti, poškropi krvlju tvojom i, Gospode, proslavi tvoje ime među nama. Sve te ovo molimo u ime našega slavnoga spasa i našega Gospoda Isusa Hrista. Amen. Mi ćemo čitati reč Gospodnju koja je zapisana u Jevrejima, 11. glava, 1. i 2. stih. Jevrejima, poslanica, 11. glava, 1. i 2. stih. Reč Gospodnja kaže: vera je pak tvrdo čekanje onoga čemu se nadamo i dokazivanje onoga što ne vidimo. Jer u njoj stari dobiše svjedočanstvo. Drugi stih koga ćemo danas da proučavamo, čitam iz prevoda Čarnića koji ovako glasi: jer u njoj su preci ili stari dobili dobro svjedočanstvo. On sa grčkog dopunjuje reč ispravno koju Karadžić nema, a to je dobro svjedočanstvo. Danas nastavljamo proučavanje praktične, eksperimentalne vere. I opravdanje kroz veru i posvećenje su dar Bože milosti. Hrišćanski život je život vere, od početka do kraja. Ova vera zahvata svako područje života, od obraćenja pa do ulaska u nebo. U prvom stihu smo proučili prirodu vere. Vera je pak tvrdo čekanje onoga čemu se nadamo i dokazivanje onoga što ne vidimo. Mi smo na ovo proveli dvije propovedi. Ova vera ima svoje plodove, ima svoje posledice, a to su nada, hrabrost, strpljenje, samoodricanje. Vera ima svoje nagrade. One su vremenske i one su večne.
Ove blagoslove veran čovjek prima po milosti kroz zasluge Gospoda Isusa Hrista putem ili rukom vere. Vera je samo sredstvo, a ne uzrok Božjih blagoslova. Ovo je bitno da shvatimo ako želimo razumeti ovu 11. glavu. Da bi nas uveo u eksperimentalnu veru, pisac iznosi dela heroja vere iz Starog Zaveta. A to su ovi koje on spominje u ovoj glavi. Zato i kaže, jer u njoj stari dobiše dobro svjedočanstvo. Ovde pisac iznosi rodove ili nagrade vere starih. Posle ovoga ćemo da vidimo redom koji su to stari koji on spominje. Pazite riječi, jer u njoj, u veri, ne radi vere, već kroz veru, kada bi bilo radi vere ili zbog vere, onda bi se vera pretvorila u dela. Niti ovde kaže radi posljedica ili plodova vere. Ovo je vrlo važno da shvatimo. Oni su u veri, kroz veru, dobili svjedočanstvo od Boga. Kad je pisac napisao u 10. glavi 35. vrsta, ne odbacujte dakle slobode svoje koja ima veliku platu. Ova velika plata jeste nuz produkt, super blagodat, nuz produkt vere. Vera je mnogo više nego biti spašen od greha. Jer ste blagodaću spašeni kroz veru, to nije od vas dar je Boži, ne od dela da se niko ne pohvali. Mi to doživljavamo onog momenta kad uzveremo Hrista. Pisac je od početka pokušao u ovoj poslanici da objasni da je spasenje više nego imati spasenje i sigurnost. Spasenje je dakle više nego imati spasenje i sigurnost. Zato on sada piše 11. glavu. Rekli smo da je definicija vere vjerovati Bogu. Vjerovati Bogu, znači vjerovati Božje riječi. To je suprotno od odstupanja onih koji odstupaju na pogibao. Kada vjerujemo u spasonosno djelo Isusa Hrista na krstu Golgote, to je spasenje. Ali riječi koje ima veliku platu, to je nešto više od sigurnosti spasenja. Divno je imati spasenje. To je veličanstveno. Divno imati sigurnost spasenja. Ali ovdje je nešto više od sigurnosti spasenja. Kad smo se obratili i spasili, mi nastavljamo da živimo verom. Pred nama se otvaraju veliki horizonti eksperimentalne vere. Kada uzverujemo, to je spasonosna vera. A kada nastavimo da živimo verom, to je eksperimentalna vera. Spasonosna vera sprema nas za nebo, a eksperimentalna vera nas sprema kako ovdje da živimo pobjedonosno na zemlji. Eksperimentalna vera izvire iz spasonosne. Organski su povezane. Čudo ove vere jeste da ona crpi snagu time što vjeruje Bogu. Bez dokaza. Bez drugih dokaza osim riječi Božje. Prava vera jeste vjerovati riječ Božju. Vjerovati Bogu. Ono što on kaže u svojoj riječi. To je najčistija, najpravija vera. Ali proizvodi dela koja su vidljiva svakome ko hoće da vidi. Jer u njoj su preci dobili dobro svjedočanstvo. Svjedočanstvo je došlo kroz veru. Ne zaboravimo, prvo ide konj, pa onda idu kola sa tovarom. Ne smijemo te vrednosti da promenimo. Prvo ide vera, pa onda idu dela za verom, kao rezultat vere. Tako je došla reformacija kad je došao Martin Luther. Jer crkva je grcala u lažnoj teologiji da se u nebo ide delima. Martin Luther je otkrio mu je Bog ovu istinu koja je bila zamagljena i on je rekao pravednik će biti živ od vere. Dela su došla kao nuz produkt ove prave vere, jer u njoj su preci dobili dobro svjedočanstvo. Vera je proizvela svjedočanstvo.
a ne svedočanstvo veru. To mora da shvatimo. Vera je uvek prva. Ono što su stari učinili nisu time proizveli veru, već je došlo kao rezultat vere koju su imali u svom srcu. Tako verujući, a ne videći mnoge stvari su se dogodile. Kao nuz, produkt ili plod te spasonosne vere koja je bila u njihovim srcima. Ovim oni nisu ništa doprineli spasenju što su pokazali plodove spasenja. Već je ovo plod spasonosne vere. Spasonosna vera je nevidljiva, a eksperimentalna vera je vidljiva. Jer u njoj stari dobiše dobro svjedočanstvo. Pošto je opisao prirodu vere, on sada ilustruje tu veru u životu starozavetnih ljudi i žena. Ne zaboravimo nikada, prvo ide spasonosna vera, pa onda dolazi eksperimentalna. Oni su imali istu veru kao što mi danas imamo. Svi vernici Staroga Zaveta imali su istu veru kao i mi. Razlika je samo u kvantitetu njihovog znanja. Oni su mnogo manje znanja i otkrivenja imali od nas. Oni su imali, neki od njih nisu ni imali pisanu reč. Svedomojsija nisu imali pisanu reč. Ali ono što su dobili kao otkrivenje direktno od Boga, oni su to verovali. A mi danas imamo celu Bibliju, Stari Novi Zavet. Zato je naša vera mnogo bogatija sa znanjem. Oni su imali obećanje da će da dobiju Hanan, ali ne samo Hanan, već i nebo kao i mi. Zato piše 13. vrsta 11. glave, priznavši da su gosti došljaci na zemlji. Oni su svi ovi stari priznali da su na zemlji gosti došljaci. Oni su putovali ovom zemljom kao gosti i došljaci, čekali nebo kao i mi. I sva obećanja koja su dobili od Boga, dobili su ih po milosti. Bog im je objavio i razlog zašto ih je izabrao. U 5. Mojsijevo 7.8 kaže, nego vas Gospod miluje i drži zakletvu kojom se zakleo ocima vašim, Avramu, Isaku i Jakovu. Zato vas je Gospod izveo rukom krepkom i izbavio vas iz kuće ropske iz ruke Faraona, cara Mizirskoga. To su bili bezuslovni zaveti koje je Bog dao Avramu, Isaku i Jakovu. I zbog te zakletve bezuslovne Bog je jevrejski narod izbavio iz ropstva, jer imao plan sa njima, a i kroz njih sa nama. Ovo je milost i ljubav koju su oni dobili jedino kroz žrtvu i krv Isusa Hrista. U Jevrejima 13.8 piše, Isus Hristos juče je i danas onaj isti i vavijek. On je u suštini nepromenljiv. Također njegovo blagodat i spasenje je nepromenljivo. I prošli vekovi, budući vekovi, sadašnjost, sve je u Hristu. I ako mi nismo živjeli u Hristovo vreme, mi se spasavamo na isti način danas kao što se i oni spasavali u Hristovo vreme i u Starom Zavetu. Isus Hristos juče je i danas onaj isti va vijek. Razdoblja su se menjala. Način Božeg otkrivenja i delovanja se menja, ali on se ne menja i njegovi principi se ne menjaju. Od Adama i Eve, Avelja i svih do danas ljudi su se spasavali samo verom u Hristovu žrtvu. Sva jagnjad Staroga Zaveta, u Starom Zavetu slika su Hrista. Za njega piše Otkrivenje 13.8, jagnjeta koje je zaklano od postanja sveta. U Božim očima Isus Hristos je od pre postanja sveta bio već zaklan. Određen je plan da on bude na krstu razapet. I zato se starozavetna jagnjad samo slika Hrista koji je trebao da umre, kao što je Jovan Krstitelj kazao, gle jagnje Bože koje uze grijehe svijeta na sebe. Besplatna milost nije nova nauka. Ona je od početka ista, u centru je žrtva i krv Isusa Hrista. U svakoj veri gde Hristos i njegova žrtva nisu u centru, gde spasenje nije samo verom, takva vera je lažna.
Gospod je rekao preko Jeremije, Gospod reče ovako, stanite na putovima i pogledajte i pitajte za stare staze, koji je put dobar, pa idite po njemu i naći ćete mir duši svojoj. Mira bez starog puta, vere i otkrivene u Svetom pismu ne može biti. Solomon je napisao, ne pomiči stare međe koje su postavili oci tvoji, priče 22.28. To su stari putovi Božje blagodati koji su otkriveni vernima starog zaveta kao i novog. Taj stari put jeste put kroz krv Gospoda Isusa Hrista, kroz veru. Kada se svi jednoga dana nađemo u nebo, mi ćemo slaviti jagnje. Jagnje Božje, Gospoda Isusa Hrista, koji je jedini put spasenja i življenja verom. Jer u njoj stari dobiše dobro svjedočanstvo, u toj veri. Kroz veru su dobili dobro svjedočanstvo. Pazite, kaže, u njoj stari dobiše dobro svjedočanstvo. Ili kroz nju, kroz veru. Svaki od ovih vernika je učinio nešto drugo. Čitati 11. glavu kad imate vremena kod kući, dobro da pročitate, ni jedan nije učinio istu stvar. I apostol Pavle nije napisao sve heroje vere starog zaveta, jer bi mu trebala cela Biblija da ih napiše. Ali je uzeo nekoliko primjera ljudi, žena starog zaveta i sva njihova dela koja ovdje opisuje. Svuda piše verom, verom. A nijedno delo nije isto. Verom su učinili ovo ili su učinili ono. Vera je kao jedan vojskovođa u ratu. On ima mnoge vojnike sa kojima ratuje, ali se pobjeda pripisuje njemu. Tako i vera ima svoje vojnike, vera kroz ljubav radi, nada čeka, strpljenje podnosi, revnost svetli, poslušnost proizvodi akciju, ali u svemu to je verom. Vera je glavna osovina. Vera kroz ljubav radi, vera hrani nadu, vera uči strpljenje da čeka, čini revnost da svetli, daje snagu samodricanju, ohrabruje poslušnost. Vera je kao svileni konac na kome vise svi ovi ostali biseri Božje blagodati. Sve blagodati koje ne dolaze zato što verujemo Bogu kroz Hrista završavaju uzvisivanju čoveka, a to je idolopoklonstvo. Dakle, izvor svega jeste Gospod Isus Hristus. I njemu pripada slava, ne čoveku. A vera daje svu slavu i hvalu Bogu. Pavle piše, svrh svega uzmite štit vere. Svrh svega. Ona čuva sve druge blagodati. I ona nosi pobedu. Zato Jovan piše u poslanici, vera je naša ova pobeda koja pobedi svet. 1. Jovanova 5.4. Svi Božji blagoslovi su kao duboki bunar koje vadimo kofom vere. Bez vere nije moguće ugoditi Bogu, 11. glava 6. vrsta kaže. Niti živeti. U njoj stari dobiše dobro svjedočanstvo. Postoji unutarnje i vanjsko svjedočanstvo. Piše Jovan u poslanici, 1. Jovanova 5.10, koji veruje Sina Božjega, ima svjedočanstvo u sebi. Dakle, svaki od nas koji smo zverovali Hrista, Duh svedoči našemu duhu da smo deca Božja. Mi imamo svedočanstvo na osnovu Božje riječi i znamo da smo deca Božja. A Bog je i na vanjski način posvjedočio našu veru i njihovu veru. Kao primjer svim budućim naraštajima, piše Zaveljevu veru. Zavelja, verom prinese Avelj Bogu veću žrtvu nego Kain, kroz koju dobi svjedočanstvo da je pravednik, kad Bog posvjedoči za dare njegove i kroz nju on mrtav još govori. Tako isto piše za Enoka, jer prije nego ga premesti, dobi svjedočanstvo da ugodi Bogu. 5. vrsta. Mi ćemo o njima po čitavu propoveda govorimo.
Oni su verom dobili svjedočanstvo u srcu, ali su dobili i vanjsku potvrdu te vere. Bog je posvjedočio i vanjskim dokazima. Ova vera koju su stari imali jeste živa vera. Vera starih je bila živa vera. Ona je majka svih blagodati. I zato je najviše napadana. Gnev Sotone se najviše raspaljuje protiv naše vere. Gospod je kazao Petru: Simone, Simone, evo vas ište Sotona da bi vas činio kao pšenicu, a ja se molim da tvoja vera ne prestane. Luka 22:31 i 32. Čim počinje vera da slabi, to se vidi u celome našemu životu. Onda počinjemo da živimo po gledanju, po sećanjima. Pošto živimo verom, moramo držati veru živom. A da bismo imali veru živu, moramo je hraniti Božjom riječju. Moramo meditirati, razmišljati o svakoj riječi. Razmišljanje o Božjoj riječi je kao vrući pepeo i kao drva koja gore i drže vatru živom, odnosno veru. Razmišljanja gledaju unazad sa zahvalnošću, ali i u budućnost sa nadom. Mi razmišljamo o Hristovom stradanju za nas i time najviše hranimo našu veru. Kad je Isus došao na svet, on je kao beba u jaslima rekao: evo dođoh da učinim volju tvoju, Bože. Jevrejima 10:9. On nije oklevao, nego je došao. Dragovoljno, sa ljubavlju je došao na svet, spustio se na najniže mesto i išao je pravo na krst da umre za naše grijehe i da nas iskupi. I kada o ovome razmišljamo, braći i sestre, ja se stidim kada god sumnjam i kada sam labav u veri. Isus ne samo što je nas iskupio, već on je iskupio i zemlju i nebo za nas. Cela budućnost je dobra hrana za našu veru. Piše za Mojsija: jer gledaše na platu. Hristovo preobraženje na gori i govor sa Mojsijem i Ilijem dalo mu je veću snagu da ide na krst, jer su govorili kad se preobrazio na gori preobraženju o njegovom stradanju na krstu. I mi možemo da kažemo, ako ja apostol Pavle tako razmišljamo, jer mislim da stradanje sadašnjega vremena nisu ništa prema slavi koja će nam se javiti. Ova vera je živa i kroz molitvu. Jer apostoli su kazali Gospodu Isusu: Gospode, dodaj nam vere. Ovo je aktivna vera. Jakov kaže: i kroz dela savrši se vera. 2:22. Praktikovanjem vere, vera postaje jača. Dela ne dodaju veri ništa, ali kao kada radimo našim rukama, ruke postaju jače. Kad je vera delotvorna, ona jača. Što više vadimo vodu iz bunara, voda je čistija. Što više jedemo zdravu hranu, mi smo zdravi. Tako i duhovno. Čovjek duhovno mora da raste i da cveta. Biblija kaže: koji su zasađeni u domu Gospodnjem, zelene se u dvorovima Boga našega. Psalam 92:13. Gospod je kazao: gledajte dakle kako slušate, jer ko ima daće mu se, a ko nema uzeće se od njega i ono što misli da ima. Luka 2:8-18. Znači, onaj ko ima malo vere, Gospod kaže: ako slušate, vi ćete dobiti još više. Ko ima daće mu se. Ako on ne sluša, uzeće se i izgubit će ono što ima. Što više slušamo i čitamo, mi rastemo u veri. Naša dela otkrivaju je li naša vera prava ili je lažna. Stari vernici su delima dokazali da imaju pravu veru. Pavle piše za veru braći u Rimu: što se vera vaša glasi po svemu svetu, u prvoj glavi 8. vrsta Rimljanima poslanice. A na kraju poslanice 16.
glava 19. vrsta, slušanje vaše se razlasi svuda. Oni su pažljivo slušali i poslušali ono što im je apostol propovedao. Ovakva vera stvara strah opoštovanje kod bezbožnika, kod nevernika. Piše u Marku 6.20, kaže, jer se Irod bojaše Jovana znajući da je čovjek pravedan i svet. Irod, car, bojao se običnog čovjeka Jovana Krstitelja. Zašto? Zato što je Jovan bio pravedan i svet. Bezbožni ljudi ne mogu da podnesu pravedni svet, oni se plaše. Mi smo nevernim ljudima čudo ako živimo svetu i pravedno. Kako se mi odričemo svetskih želja u kojima oni uživaju? Verni ljudi su mrtvi grehu, živi Bogu. U tome je sva lepota i tajna duhovnog života. Sveti ljudi su davali živote, ali nisu hteli da se odreknu svojih principa vere. Takva je bila vera starih, tako treba da bude i naša. Mi ćemo vidjeti takve ljude kad budemo proučavali kroz ovu glavu. Svjedočanstvo ove vere jeste, jer u njoj stari dobiše dobro svjedočanstvo. Ono je vidljivo, ono je nevidljivo, rekli smo prvo u srcu Bog svjedoči. To je prava vera, vera se prvo rađa u srcu. I to je spasonosna vera, ona nas spasava, ali ona ne ostane pasivno u srcu. Ona postaje i eksperimentalna, ona se vidi vani, vidljiva je. Zašto je svet spreman da uništi, da uprlja i da optuži Boži narod? A Gospod, zato što imaju živu veru, a Gospod je spreman da brani, da ohrabri, da uteši svoj narod. Za svaku ranu koju verni dobijaju od nevernih, Bog ima lek. Ljudi ne vole da vide boljeg od sebe. Oni koji su ispod brda, proklinju one koji su na brdu. Svet želi da se svi valjaju u blato greha i da budu jednaki u blato greha. A naš život jeste optužba nevernima. To je so na ranu. Mi smo njihova živa savest. Kad je Noje pravio barku, sa tim delom vere piše s kojim osudi sav svet. On je činio nešto što je bilo logici suprotno, ali je osudio svet. To nevernima nije drago i zato Bog svedoči dobro za svoje. Slava i ime Božje vezano u naše verovanje. Kad je David sagrešio, svi znamo kako se ružilo ime Gospodnje zbog njegovog greha. A kada smo ugodni Bogu, tada smo na slavu Bogu. Bog nas blagosilja. Piše Isaija 55.13. Mjesto trnja niknuće jela, mjesto koprive niknuće mirta i to će biti Gospodu slavu za večan znak kojega neće nestati. Evo, to je promjena karaktera. Kad se neko obrati Gospodu, tamo gdje trnje u našem životu bilo niknuće jela, mjesto koprive niknuće mirta i to će biti Gospodu na slavu i to će biti večan znak. To će da bude od početka do kraja svijeta tako kod onih koji doživljavaju novo rođenje. Promjena našeg života jeste na slavu Bogu i to nas blagosilja i to Bog nas blagosilja i čuva. Naravno, ako se mi čuvamo i Bog će nas da čuva. Sveti život uliva strah u neverne. To je Božje svjedočanstvo za nas, ali i protiv njih. Gospod je kazao 1 Samuilova 2.30, jer one ću poštovati koji mene poštuju, a koji mene preziru, bit će prezreni. To Gospod kaže. Ja ću da poštujem one koji mene poštuju, koji mene preziru, bit će prezreni. Ne zaboravite ovaj stih. A mi ga poštujemo ne samo srcem, već i delima. Petar piše, 1 Petrova 2.12, a vladajte se dobro među neznaborcima, da bi za ono zašto vas opadaju kao zločince, videvši vaše dobro delo, hvalili Boga u dan pohođenja. Osim slave koja nas čeka, Bog u ovom životu sada svedoči za nas. Ništa tako ne proslavlja Boga
kao živa i aktivna vera. Bog ovakve čuva jer je u pitanju njegova slava. Na koji način Bog svedoči? Savršena slava i prava nagrada tek dolazi kada Gospod dođe po nas. Mi to čekamo. Ali kada nas neverni ovde osuđuju, optužuju radi Hrista, blago nama. Jer Gospod Isus je kazao u Luki 6.26, teško vama kada stanu svi govoriti dobro za vama. Jer su tako činili lažnim prorocima ocevi njihovi. To je karakteristika lažnih proroka da sa njima lijepo priča. A Gospod Isus kaže, kad biste bili od sveta, onda bi svet svoje ljubio. A kako niste od sveta, nego vas ja izabrao kod sveta, zato svet mrzi na vas. I zato ne treba da nas čudi kad nas svet mrzi. Jovan 15.19. Zato kad pisac Jevrejima kaže, jer u njoj stari dobiše svjedočanstvo, ne misli se da su dobili svjedočanstvo od sveta, nego su dobili svjedočanstvo direktno od Boga. Kada neprijatelji istine počnu hvaliti vernog čoveka, onda treba sumnjati u toga vernika. Neverni mogu nama u lice pokazati poštovanje, ali iza leđa on ne smrze i govore zlo. Piše za Danila proroka kad je bio ropstvo. Vrebali su da ga uhvate za nešto čega radi bi ga optužili. Pišu u 6. glavi 5. vrsta knjige njegove. Tada rekoš oni ljudi, nećemo naći na toga Danila ništa. Kako je to fino, kada nevernog čoveka ne mogu da nađu ništa. Ako ne nađemo što na njega radi zakona Boga njegovoga, onda su pravili zakone da bi ga uvatili u klopku, da se on suprostavi njihovim zakonima, zato što se uzda u Božje zakone. U vreme cara, rimskog cara Trajana i crkvenog oca koji je tada živio, Tertulijana, sam Trajan car je napisao, evo da pročitam šta je napisao, za hrišćane. Nije mogao naći greške u njima koja zaslužuje smrt ili zatvora, osim što su hteli slušati propovedi, pevati psalme Bogu i Hristu. A što se tiče njihovog življenja, bili su vrlo pošteni, pokorni zakonima, bili su protiv ubistva, krađe, preljube i drugih greha koji su razorni za društvo. I zato, završetak citata, zato neka bi to i najveći naš greh bio vernost Bogu. Postoji vreme kada se Gospod opaše kao junak i ustaje da brani svoj narod. Bog razbija namjere bezbožnika i čuva čast svog naroda. Preko Solomona Bog kaže, spomen pravednikovo staje blagoslovljen, a ime bezbožničko trune. Priče 10.7. Ovo svedoči cela istorija sveta. Verni svetle kao zvezde, vazde i do vijeka, kaže Danilo 12. A neverni trunu sramoti i njihova imena. Bog nama svedoči u srcu, da je nama vera, naša vera prava, našu sigurnost mi imamo iz vere u Božju riječ, to je presvjedočenje srca, kao što kaže u Rimljanima 10.10, a eksperimentalna vera izvire iz spasonosne vere. Spasonosna vera proizvodi posvećenje i dobra dela. Spasonosna vera gleda i zadovoljna je onim što je Isus učinio za nas na krstu i odmara u tome. Ako smo mi zadovoljni, dakle ono što je Hristos na krstu učinio i prolio svoju krv, to je dovoljno, to je Bog, ono što je iskao Bog od nas, a mi nismo imali da damo njemu, to je Isus Hristos ispunio i to je za Boga apsolutno dovoljno za naše spasenje. I mi u tome odmaramo. Mi znamo, mi imamo svjedočanstvo u srcu da smo spašeni prije nego smo učinili jedno delo. To je najveće delo u stvari vjerovati Gospoda Isusa Hrista. Ali dela dokazuju svetu da je naša vera prava. Niko ne može činiti zlo ako ima od Boga ovakvo svjedočanstvo vere.
Sve što činimo, mi činimo za slavu Božju. Mi vjerujemo Bogu, a Bog vodi računa za naš ugled. Nikad ne smemo da tražimo aplauz i priznanje ljudi ovoga sveta. Nikada. Dužnost je da živimo po Božjoj volji. Pavle piše, jer je naša slava ovo. Svjedočanstvo savesti naše, da smo u prostoti i čistoti Božoj, a ne u mudrosti telesnoj, življeli na svetu, osobito među vama. To treba da bude naša glavna briga. Briga da ugodimo Bogu, a ne ljudima. U našem srcu moraju biti čisti motivi. I onda kada se trudimo da živimo bez sablazni pred ovim svetom, naš cilj je da budemo na Božju slavu. Da slave Oca vašega koji je na nebesima, kazao je Gospod Isus Hristos. Oni koji se čuvaju na Božjemu putu, njih Bog čuva i svedoči za njih. On ih nagrađuje i u ovom i u budućem svetu. Jer u njoj stari dobiše dobro svjedočanstvo. Pazite, ovi ljudi su dobili dobro svjedočanstvo od Boga. Vera je u srcu, ona se ne vidi, ali se vidi u našem ponašanju. Svet ne zna šta mi vjerujemo u srcu. Svet može da vidi samo ono što mi činimo. I Bog je dao dobro svjedočanstvo za ove ljude o njima. Nisu oni to tražili. Oni su vjerovali Bogu, a Bog je njih promovisao. Bog je njih proslavio. Pokazao je delima njihovima, posvjedočio je njihovu vjeru čudesnim delima i to je bilo veliko svjedočanstvo za svet. Pisac ovdje spominje ljudi i žene po imenu. To su bili ljudi i žene koji su živjeli u vremenu i prostoru. U istorijskom momentu, svaki u različitom vremenu, skoro svi u prvoj knjizi Mojsijevoj. Dakle, oni su bili ljudi koji su živjeli u stvarnom svetu kao i mi što živimo. Jer u njoj stari dobiše dobro svjedočanstvo. Kroz veru su dobili od Boga dobro svjedočanstvo. Ovo je zaista slatko ohrabrenje u našem hodanju vere. Svi smo mi osjetljivi kad se tiče našeg imena i ugleda u društvu. Biblija kaže bolje je ime nego dobro ulje, Propovednik 7.1. A kad kaže ime, misli se na ugled. Samo prava vera čuva naše ime i naš ugled. Privremeno može da izgleda da nas ruže, da kao da nemamo ugled, ali Bog će da učini da naše ime bude odbranjeno. Nama bi bilo vrlo teško živjeti i ne bismo mogli da podnesemo ruganje sveta i pretnje i zle jezike kada nam Gospod ne bi dao dobro svjedočanstvo. Ovo dobro svjedočanstvo nama prvo dolazi u srcu, Svetim Duhom, kroz Božju riječ. Pavle piše, ovaj Duh Boži svjedoči našemu duhu da smo deca Božja, Rimljanima 8.16. A Jovan piše, ovo pisah vama koji vjerujete u ime Sina Božjega, da znate da imate život večni i da vjerujete u ime Sina Božjega. Dakle, sada mi koji smo ovdje, koji vjerujemo u Sina Božjega, Gospoda Isusa Hrista, kao svog spasitelja, sada treba da znamo, sada, ovog momenta, da imamo život večni. I ako Isus Hristus večeras dođe, mi treba da znamo sigurno 100% da ćemo dođemo sa njim. Zar nije ovo divno kad imamo Svetoga Duha u nama i Božju riječ kroz koje dobijamo svjedočanstvo od Boga? Solomon piše u pričama 15.30 dobar glas ili svjedočanstvo goji kosti. Svjedočanstvo dobro goji kosti. U Starom Zavetu sveštenici nisu smjeli imati telesne mane, a mi ne smijemo imati duhovne i moralne. Niko ne želi da uzme hleb iz ruku gubavog čovjeka. Niko ne želi da pije vodu iz sumnjivog bunara. Sinovi Ilijevi nisu marili za Gospoda, bili su sveštenici, piše za njih, i greh onih mladića bijaše vrlo velik pred Gospodom, jer ljudi ne marahu za prinos Gospodnji.
Prva Samuilova 2.17, nisu bili verni, nisu bili obraćeni, a vršili su službu Bogu, takozvanom svom Bogu. Oni su mislili da služe pravom Bogu, ali su služili grehu. Narod nije davao pomoć za delo Gospodnje radi greha sveštenstva. I zato treba da pazimo, veoma da pazimo na naše svedočanstvo. Na svedočanstvo našeg vere, našeg života. Da se ne bi hulilo ime Božje zbog našeg ponašanja. Pazimo kako svedočanstvo mi pružamo za našeg brata i sestru. Za brata i sestru, kako svedočanstvo. To je strašno ako Gospod za nekoga ima dobro svedočanstvo, a mi govorimo loše o tom bratu i sestri. Ovo upozorenje je Gospod dao Aronu i Mariji kad je kazao 4. Mojsijeva 12.8 kako se dakle ne pobojaste vikati na slugu mojega Mojsija. Bog je dao dobro svedočanstvo Mojsiju. Aron je ustao protiv njega i Marija. I Gospod kaže kako se ne pobojaste. Teško onima koji optužuju one koje Bog poštuje. Najveći je lopov onaj koji hoće da uprlja dobro ime naše. To je grijeh Sotone koji je opadač braće. Za ovakve piše psalmista psalam 64, 3, 7 i 8 koji naoštriše jezik svoj kao mač streljaju riječima koje zadaju rane. Ali će ih Bog poraziti. Udarit će ih strela iznenada. Oborit će jedan drugoga jezikom svojim, koji god vidi bežeć od njih. Strašno je to. Ako oni koji se zovu hrišćanima, to čine. Pavle je zahvaljivao Bogu za mnoge verne koji su živjeli kako treba. A ima neki za koje nije zahvaljivao. Danas ne skidaju naše glave sa mačevima inkvizicije, ali skidaju nam glave sa mačevima svojih oštrih, prljavih, lažnih optužbi i riječi koje bacaju protiv nas. To im je hrana svaki dan, ali Bog se ne da ružiti. Šta čovjek posije, to će i požnjeti. I zato na kraju čuvajmo našu veru. Teško onima koji rade na uništenje vere. Kada su vernici nesložni, nevernici su složni da nas napadnu. Prorok Nehemije upozorava, 5:9, ne treba li vam hoditi u strahu Božemu da nam se ne rugaju narodi neprijatelji naši. Ako hodamo u strahu Božemu, onda ćemo se uklanjati od zla i onda nam se narodi neće rugati. Veru treba čuvati u čistoj savesti. Manje raspravljajmo, više živimo, to je bolje. Reči se mogu odbaciti, ali život vere udara na savest. Stari su se čuvali svoje ime među vernima do danas. U 11. glavi vidimo njihova imena, nalazimo ih kroz celu Bibliju. Ovakva vera donosi so crkvi i svetu. Takav ostavlja dobar primjer mladim naraštajima. Porodici ostavlja dobar primjer. Piše zavenjevu žrtvu, kroz nju on mrtav još govori. Kako je to divno kad neko već ode i dalje njegov glas se čuje na zemlji. Tako možemo i mi ako čuvamo veru u čistoti savesti. Jer se vera čuva u čistoti savesti. Naša vera je oprobana. Izdržala je sve napasti i kušnje. Temeli se na Božje riječi, a Božja riječ govori o obećanjima koja dobijamo kroz Krista. To je vera koja veruje golu Božju reč, bez ljudskih dokaza. Kako i po čemu mi danas cenimo ljude? Bog ih ceni i poštuje po veri u Krista i u njegovu riječ. Oni koji imaju dobro svjedočanstvo, nije u oskudici, oni nisu oskudici da ih ljudi lažno klevetaju, ali Bog ih čuva. Prava vera izdržava svaku kušnju.
Ova se vera dobija propovedanjem kroz milost. Tako se održava i čuva i raste. Zato budimo sretni što imamo tu staru veru koja je nama predana i ne tražimo ništa novijeg od toga. Jer naša vera je vera starih od Adama kroz sve vekove do danas. I ovakvoj veri Gospod daje dobro svjedočanstvo. Šta da kažemo na kraju osim Gospode kao i apostoli, dodaj nam vere. Neka mu je slava i hvala od sada i uvek. Amen.